Na Vidovdan 28. juna startuje treći vidovdanski turnir u malom fudbalu u naselju Banovci Dunav. Svako večer do 17. jula igraće se po 5 utakmica. Ovo je turnir i humanitarnog i memorijalnog karaktera, a sva prikupljena sredstva biće donirana u humanitarne svrhe. Trenutno je prijavljeno 17 ekipa, ali se očekuje da će biti 24. Turnir je memorijalnog karaktera gdje se sjećamo na našeg brata i drugara Marka Zogovića koji je tragično preminuo 2007. godine. Također turnir će biti humanitarnog karaktera gdje ćemo ove godine novac prikupljati za našeg drugara Stefana iz Belegiša. Na prvom mjestu pomaganju turnira je pomaga mjesta zajednica Banovci Dunav i učešće je uzela i opština Stara Pazova. Kao i prošle godine dosta lokalnih firmi, dosta lokalnih preduzeća, firmi tu iz nama komšiluka Batenice, Stare Pazove, Nove Pazove. Sredstva će biti prikupljena od prijava ekipa i iz donatorskih kutija postavljenih na turniru, a sav novac namenjen je Stefanu Subotiću. I ove godine takmičit će se ekipe iz prethodnih sezona, a verni navijači bodriće svoje favorite. Prošle godine bilo je 2-3 dobre ekipe, baš nismo bili neki favoriti. Imali smo onako lakšu grupu, poslije smo imali sreće, igrali smo protiv nekih momaka, profesionalaca. Van očekivanja stvarno je bilo lepo i bakljada i sve onako, publika, uopšte ova atmosfera, bilo je stvarno super. Očekujem da će biti i ove godine isto, bar ako ne i bolje. Iz godine u godinu smo svedoci da ovaj turnir ima sve više kvalitetnih ekipa, da ima sve više publike, da su nagrade sve veće i da skreće pažnju javnosti. Ovogodišnje nagrade na turniru veće su u odnosu na prethodne godine. Pobednička ekipa osvojit će 250.000 dinara, drugoplasirana 100.000, a treće plasirana 50.000 dinara.